Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Petrovcu na Mlavi po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva u ovom mestu podneće krivičnu prijavu protiv 25-godišnjeg mladića zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćeno držanje opojnih droga. Policija je prilikom pretresa kuće osumnjičenog pronašla manju količinu kokaina, dva paketića sa manjom količinom marihuane i elektronsku vagicu za precizno merenje. Policijski službenici su noćas prilikom redovne kontrole saobraćaja u centru Petrovca zaustavili osumnjičenog koji je upravljao automobilom Audi pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci sa probnom vozačkom dozvolom, zbog čega je protiv njega podneta prekršajna prijava i određeno mu je zadržavanje do 12 sati.